Srbija je za više stotina projekata prekogranične saradnje u periodu od 2004. do 2013. godine iskoristila 100 miliona evra bespovratne pomoći iz predpristupnih fondova Evropske unije. Očekuje se da će za period od 2014. do 2020. za istu namenu biti dostupno oko 120 miliona evra. Saradnja sa Rumunijom do sada je bila najobimnija, a jedna od opština koja više od decenije sarađuje sa susedima je i Alibunar. Kako lepote Deliblatske peščare ne bi ostale skrivene za turiste, opština Alibunar je sa prijateljima iz Rumunije na izletištu Devojački bunar organizovala dvodnevni festival. Razmenu novih ideja uz dobru hranu i muziku i komšije smatraju dobitnom kombinacijom. Sa opštinom Alibunar sarađujemo 11 godina na raznim projektima. Ovo je samo nastavak promocije dobre hrane i turističkih potencijala ovog kraja, koji bi trebalo da na kraju projekta omogući smeštaj turista iz recimo Beograda ili Temišvara u nekoliko domaćinstava. Da je saradnja sa komšijama moguća i poželjna, potvrđuju iz nacionalne lider mreže koja okuplja 25 lokalnih akcionih grupa, čiji je cilj pre svega razvoj sela. Na mnogo mesta se dešava nekoliko projekata koji su zanimljivi iz oblasti energetike, ruralnog razvoja, podrške mladima, zapošljavanja u Čoki, Leskovcu, na Đerdapu ima izuzetno zanimljivih projekata koji se tiču upravo ruralnog turizma. A upravo je turizam oblast koja je kroz projekte susedske saradnje pokazala da ima najveći efekat na razvoj pograničnih oblasti. Svi programi u kojima Srbija učestvuje, turizam kao jedan od prioriteta, imajući u vidu iskustvo da su projekti na unapređenju turističke saradnje kao i unapređenju kulturno-istorijskih spomenika ili prirodnih bogatstava koje ovi regioni imaju, ako se protežu van granica jedne države, imali najveći odjek, najveću dodatu vrednost, najveći efekat. Iz Kancelarije za evropske integracije ističu da su programi saradnje prevazišli očekivanja. Tih 100 miliona evra ja mislim da su naše organizacije jako lepo iskoristile, unapredile su svoje kapacitete, razvijena je i ekonomska saradnja, razvijeno je žensko preduzetništvo. 2005. godine su nekad prvi put su deca prešla granicu Srbije, što je ogroman napredak. 2016. godine su zajednička preduzeća, zajedničke privredne komore stvarane. A interesovanje za programe susedske saradnje ne jenjava, jer se iz EU fondova po projektu dobije 85% bespovratnih sredstava, pa je tako traženo 6 puta više novca od onoga što je bilo na raspolaganju. Marina Cenić, Televizija Pink.